Ako Narodna skupština Republike Srpske usvoji zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju, Republika Srpska dobit će jedan od najvažnijih zakona u toku ove godine, istakao je ministar rada i boračko-invalidske zaštite Petar Đokić. Reforma PIA neophodna je jer 2000. godine, kada je poslednji put provedena strukturalna reforma u ovoj oblasti, Republika Srpska imala je 172.000 penzionera, dok je krajem maja ove godine evidentirano 227.000 penzionera, što je za 57.000 više u odnosu na 2000. godinu, istakao kao je Đokić. U istom periodu za proteklih 10 godina broj zaposlenih u Republici Srpskoj se u odnosu na broj onih koji redovno vrše uplatu doprinosa kretao u odnosu plus minus 10.000. Time je jasno da je princip međugeneracijske solidarnosti na kome počiva naš penzijsko-invalidski sistem osiguranja u ozbiljnoj mjeri ugrožen. Riješen je i problem o kojem se danima pričalo. Za opremanje bolnica u Nevesinju, Prijedoru, Doboju i Kasindolu, vlada Republike Srpske donijela je odluku o kreditnom zaduženju od 2.489.000 evra. Od čega su 373.477 evra donatorska sredstva, a kredit Austrijske Erste banke je 2.116.373 evra. Usvojen je i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju, koji će po hitnom postupku biti ponuđen u skupštinsku proceduru, da bi ovaj zakon već u školskoj 2011. i 2012. godini imao efekte. Mi smo nastojali da razriješimo neke nedoumice i pitanja vezano za agenciju za akreditaciju. Vi znate da je to za nas važno tijelo, želimo stvoriti sve pretpostavke da proces akreditacije svakako počne u ovoj godini. Na današnjoj sjednici usvojen je i dokument okvirnog budžeta Republike Srpske za period 2012. a 2014. godina, koji predstavlja prednacrt budžeta za 2012.